Fudbaleri Sloge osvojili su tri važna boda na gostovanju, pobedivši ekipu Loznice sa 2-0 u okviru 19. kola druge lige Zapad. Posle 100% šanse u 47. minutu koji za Slogu nije iskoristio Cerović, u 49. minutu utakmice Veljko Plazinić pogađa mrežu domaće ekipe za vojstvo Sloge od 1-0. U 85. minutu sa 25 metara odličan šut Ristića, gde se lopta odbija od levu stativu i ulazi u mrežu za konačnih 2-0 za Slogu. Nakon ove pobede naši fudbaleri su drugi na tabeli sa 36 osvojenih bodova, 14 manje od prvoplasiranog borca 1926. U sljedećem 20. kolu Sloga na svom terenu dočekuje Mačvu iz Bogatića, koja je u nastavku prvenstva pružila odlične partije i osvojila bodove koji su joj neophodni za borbu za opstanak u drugoj ligi Zapad. Odbojkašice Sloge 0-31 doživjeli su poraz na svom terenu od gimnazijalca iz Kraljeva rezultatom 3-0 po setovima 13-25, 21-25 i 11-25. U okviru 15. kola druge lige Zapad. Trener Sloge 0-31 nije zadovoljan izdanjem svojih odbojkašica, bez obzira što su izgubile od prvoplasirane ekipe na tabeli. Mi nismo očekivali da ćemo sad zabeležiti pobedu, očekivao sam iskreno, pogotovo u drugom setu, da možemo da uzmemo jedan set. Međutim, u ovom trenutku, u odnosu na sve, ajde da kažem, neke probleme koje nas prate tokom čitave sezone, mislim da je ovo naš maksimum. U pravu ste, imali smo mnogo problema u prijemu servisa na prvom mestu i onda od toga to sve krene. Dakle, kad nemate dobar prijem, nema ni organizacije napada i onda jedno po jedno, ajde da kažem, jedan po jedan element nije dobar. Ono što je, ajde da kažem, za ovu utakmicu specifično jeste to što sam i rekao devojkama da može da se dogodi da je ekipa gimnazijalca koja je definitivno prva na tabeli i mislim da će do kraja ostati, sigurno neće imati neki preveliki motiv odigravanja utakmice u Požegi, odnosno da će odigrati nešto slabije što su i učinili. Međutim, eto, njihov servis koji je inače u tokom celog prvenstva veoma dobar, pokazao se da je nerešiva enigma za nas. Imali smo mnogo problema sa liberom, na prijemu servisa i to nas jednostavno sputalo da u drugom setu, ja mislim da je drugi set eto jednostavno bio, ajde, donekle najzanimljiviji, da smo napravili neke greške koje nisu specifične za našu ekipu, ali eto, to je sport sve. U sljedećem 16. kolu ekipa Sloge 0-31 putuje u Čačak, gde će odmeriti snage sa domaćom Slobodom S. Naše odbojkašice čekaju naporni treninzi da bi se što bolje spremile za predstojeću utakmicu i iz Čačka vratile sa bodovima koji su im neophodni da bi potvrdile opstanak u drugoligaškom društvu. Košarkašice Sloge u utakmici 10. kola prve ženske regionalne lige Jug 1 na gostovanju u Lajkovcu pobedile domaću ekipu Železničara sa 85-50. Ovom pobedom naše košarkašice sa 20 bodova i bez poraza ubedljivo su osvojile prvo mesto na tabeli. Ono što ih sada očekuje do igravanja u play-offu u koji ulaze sa maksimalno 4 boda, gde će se sastati sa prve dve prvoplasirane ekipe iz druge grupe za plasman u drugu ligu. Košarkaši Sloge doživjeli su poraz na svom terenu protiv ekipe Mladosti iz Čačka rezultatom 80-64 u okviru 12. kola druge regionalne lige Zapad 1. Ekipa Mladosti tokom celog meča bila je u prednosti 8-10 poena. Košarkaši Sloge dosta je poremetila i povreda Strahinje Lekovića koji je bio na raspolaganju Saši Matiničarskom, ali očigledno nedovoljno oporavljen od povrede i samim tim nije mogao da pruži partiju koja se od njega očekuje. Verujte mi da smo igrali još 5 dana sledeći, mislim da ne bi dobili utakmicu, da nema šanse. Ušli smo u neki kontraritam i sa tom povredom Lekovića koji je, da kažemo, glavni je pokretač čitave ekipe. Videli ste i sami da on jednostavno ne može da pruži to što treba da pruži. Ovi mlađi igrači se nisu snašli i to je to. Večeras vas nije služio ni šut za 3 poena, imali ste dosta izgubljenih lopti. Kao i prošlu utakmicu. Znači, prošlu utakmicu, ista situacija. Znači, imali smo otvorene šuteve, promašili smo, to je protivnik iskoristio i pobedio nas kao i ovu utakmicu. Posle dve pobede košarkaši Sloge vezali su 2 poraza, a u narednom 13. kolu na svom terenu pokušat će da osvoje nove bodove protiv ekipe Mileševca iz Prijepolja.